Premijer Pijević je rekao da je namjera vlade da u potpunosti finansira troškove doktorskog studija, što će se definisati novim kolektivnim ugovorom, koji je pregovarački tim Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport ponudio Sindikatu univerziteta u Zenici. Bilo mi je zaista veliko zadovoljstvo da se sastanem sa mladim istraživačima, budućnost, jel to je naša budućnost univerziteta u Zenici, a povodom evo i potpisivanja novog kolektivnog ugovora gdje smo predstavili asistentima jedno od njihovih prava koje do sada apsolutno nije bilo prisutno i što smatram najvećim doprinosom ovog kolektivnog ugovora u smislu da mladi istraživači, to jest oni koji ostaju na univerzitetu u Zenici, imaju besplatne troškove doktorskog studija. Obzirom da su troškovi doktorskog studija itekako visoki, obzirom da njihov radno-pravni status ovisi o tome da li će doktorirati ili ne u roku, iz tog razloga smo evo dali jednu veliku podršku našim mladim istraživačima. Najavio je da se narednih dana očekuje potpisivanje novog kolektivnog ugovora koji, pored finansiranja troškova doktorskog studija, predviđa linearno povećanje plata svim zaposlenim za 250 konvertibilnih maraka, kao i povećanje maksimalnog iznosa troškova prevoza sa sadašnjih 250 na 350 konvertibilnih maraka. I smatramo pozitivnim ovaj kolektivni ugovor, ne ukidaju se nikakva prava kako su neki željeli predstaviti i mislim da je evo ovo prilika da sa našim mladim istraživačima porazgovaramo i o statusu Univerziteta u Zenici gdje smo kazali da će se fokus staviti na naučno-istraživački rad i da se da maksimalna podrška u tom smislu. Viši asistenti i asistenti sa svih fakulteta univerziteta, njih oko 40, dali su punu podršku namjerama vlade, ocijenivši da je sastanak bio konstruktivan, te da su dobili jasnu sliku o kolektivnom ugovoru koji uz finansiranje troškova doktorskog studija predviđa i podršku kolegama koji su trenutno na doktorskom studiju, kao i vrednovanje naučno-istraživačkog rada kroz finansijsku podršku za objavu naučno-istraživačkog rada i učešće na konferencijama. Mi smo sada dobili prvi put sliku da nešto što se trudimo i radimo i što je uslov za naš rad na fakultetu i napredovanje može biti vrednovano i to u materijalnom smislu, iako zaista svi danas smo zauzeli jasan stav da smo mi tu naravno zbog nauke i mi volimo svoj posao, naravno da je bitno i da se nešto od toga i dodatno finansira jer su svi troškovi jako veliki. Alisa Imamović, asistentica na Pravnom fakultetu, izrazila je zadovoljstvo što vlada i resorno ministarstvo prepoznaju značaj i ulogu asistenata u procesu formiranja kvalitetnog nastavnog kadra, ali i materijalnim aspektom kolektivnog ugovora. Stvari koje su unesene u sam kolektivni ugovor predstavljaju veliku stvar za nas, promjenu, dakle nešto što mi ranije zaista nismo imali i takav način valorizacije našeg rada i podržavanja nas na putu ka sticanju te doktorske diplome za sve asistente i više asistente svakako puno znači.